Ćao, deco! Pogledajte voz! Sve životinjice su na svojim mestima i spremne su za polazak na putovanje. Hajde da brojimo zajedno. Spremni? Ću-ću! Krenimo! 1 slon. 1. 1. 2 žirafe. 1. 2. 2. 3 zebre. 1, 2, 3. 3. 4 pande. 1, 2, 3, 4. 4. 5 tigrova. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 6 prasića. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7 rakuna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 8 pingvina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 9 zečeva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 10 majmuna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ćao, male životinje! Ćao, deco!